Fond za odbranu novinara i novinarki u Bosni i Hercegovini predstavlja sveobuhvatan sistem pravne zaštite novinara i novinarki i plan je da bude dugoročno održiv. Osnovni zadatak fonda jeste da bude mehanizam za pravnu zaštitu medija i novinara u smislu jednake zaštite kada su novinari optuženi zbog svog novinarskog djelovanja, poput tužbi za klevetu i sl. Borka Rudić iz udruženja BH Novinari kazala je da je u našoj zemlji trenutno aktivno oko 12 kleveta, odnosno slučajeva odbrane novinara pred sudovima Bosne i Hercegovine. Dakle, potreba postoji, ona je i svake godine sve veća i veća i na godišnjem nivou otprilike 200 novinara aplicira za različite vidove pomoći. Dakle, ne samo za odbranu pred sudovima i drugim institucijama, već i za pravne savjete, profesionalnu podršku, podršku koja se tiče zaštite različitih prava kao što su autorska prava, pravo na slobodan rad, pravo na penziono, zdravstveno, dakle svaku vrstu pomoći možemo pružiti kroz liniju za pomoć novinarima, ali ovaj fond će biti jedna stepenica više, znači jedan stabilan fond koji će između ostalog tražiti podršku države. Prednost ovog fonda je, prema riječima Marka Divkovića, predsjednika udruženja BH Novinari, u tome što će fond pružati veću sigurnost i imaće veći broj angažovanih advokata. Fond će predstavljati prvu adresu za novinare u slučaju prije svega pravnih, ali i psiholoških, ali i problema materijalne prirode. Nažalost, stanje u medijskoj sceni Bosne i Hercegovine je loše i sve lošije, tako da ova vrsta potrebe, kad su pitanju novinari, postaje, nažalost, vrlo, vrlo dominantna. Veliki je broj nasrtaja, veliki je broj kršenja prava novinara, a sve to traži pravnu zaštitu. Fond predviđa obezbjeđenje, plaćanje sudskih troškova, troškova zastupanja za novinare koji se nađu u toj prilici. Jedan od ključnih uslova koje novinari trebaju ispuniti, bez obzira da li su članovi ovog udruženja ili ne, jeste da poštuju profesionalne standarde. Jer svaki takav slučaj, kada dođe, prvo pogledaju naši saradnici pravnici i ocijene da li su poštovani standardi i da li se s takvim sporom uopšte može ići na sud i kakav je ishod. Konačno uspostavljanje Fonda za odbranu novinara očekuje se do kraja ove godine, rečeno je.